Tako i treba da budemo u Ramazanu, znate li drugari? Da, da. Poslanik alejhi selam je rekao, koga ti sposti Ramazan sa imanom i čistim nijetom, bit će mu oprošteni učinjeni grijesi. Prouči Kur'an bar jedan put kao što je to učinio poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Ustajte na sehur jer je poslanik alejhi selam rekao, sehurite jer je u sehuru Allahov blagoslov. Preterujte se jelom tokom iftara. Učite dove tokom Ramazana. Zamolite Allaha da nam primi vaša dobra djela koja ste uradili ovu mubarek mjesec. Ramazan je deveti mjesec u islamskom kalendaru. Svi mjeseci su lijepi, ali Ramazan je poseban. To je odabrani mjesec u kojem je počela objava časnog Kur'ana. Pa napojimo duše sa ovog čistog vrela. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون صدق الله العظيم. محرم صفر ربيع الأول ربيع الثاني إذا رمضان سنسلام جماد الأولى جماد الأخرى رجب أم شبان رمضان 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 ان شوال ذو القعده ان ذو الحجه اذا رمضان سنسلام رمضان. Znate li da se Ramazan dijeli na tri trećine? Prva je Allahova milost rahmet. Druga je Allahov oprost makfire. Treća je spas od džehennemske vatre. Tvojim sjajem obasjan, cijeli svemir razdragan, ko ružišnjak nasmejan. Hej Mubarek Ramazan! Rahmet prva trećina, a druga je magfiret, treća vatri se lamet. Hej Mubarek Ramazan! Među 12 mjeseci, kao sunce sijaš ti, Kur'an siđe u tebi. Hej Mubarek Ramazan! Raširi ruku te dočekat smo, željni blagodati koju skrivaš. Dobro nam daša mešeći milosti, a prosto i spasa. Dobro nam daša neka andi za svi strana, nek se čuje radost dece ovog meseca Ramazana. Kale Rasulullah, me same Ramadane, imenen u ehtisebel, gufire lehu, me takadene min dembi. Rekao je Allahov poslanik, koji sposti Ramazan vjerujući i nadajući se Allahovoj nagradi, bit ćemo oprošteni grijesi koje je prethodno učinio. Ramazan. Čudnim sjajom obasjan je svijet, sve miriše kao najljepši cvijet. Ja pomisli, valjda imam pravo, pita tebe šta se to dešava. Draga sestra, to je pravo tvoje, obradovat srce svoje. Ti kad pitaš, pa ja ću ti reći o najljepšoj o svetskoj sreći. Primećam kako majke čiste i kuće im nisu više iste. Ja to gledam, pitanje me muči.
noći, hoće li gost on biti u svakoj kući? Ja sam se inoć u džamiju bio i veliki se narod sakupio. Ni džamija više nije ista, od nore svako čaša blista. To je, brate, novi namaz bio, koji nas je Allah počastio. Teravije namaz Ramazana, klanjaju se, brate, krem dan. Ramazan je praznik vjere i poštenja, ljubavi i opraštanja, dani Ramazana. To su najljepši dani svih muslimana, noći Ramazana. To su noći druženja meleka i insana. O ljudi, dolazi vam veliki blagoslovljeni mjesec. Mjesec u kojem se nalazi jedna noć, bolja od hiljadu drugih mjeseci. Mjesec u kojem je post Allah Dželešanu učinio obaveznim, a njegove noćne namaze dobrovoljnim. Ko učini dobro djelo u ovom mjesecu, jednak je sa onim koji je obavio strogu dužnost. Farz izvan ovog mjeseca, a ko obavi strogu dužnost, farz u ovom mjesecu uravni je sa onim koji je obavio 70 farzova. U nekom drugom mjesecu, Ramazan je mjesec strpljivosti, a nagrada za strpljivost je dženet. Ramazan je mjesec međusobnog pomaganja, mjesec u kojem se opskrba vjernika uveća. Ko pripremi iftar postaču, bit će mu oprošteni grijesi, bit će sačuvan od vatre džehenemske i imat će nagradu jednaku postačevoj nagradi bez ikakvog umanjivanja postačeve nagrade. Muhammed alejhi selam je rekao, kada nastupi Ramazan, otvore se dženevska, a zatvore se džehennemska vrata, a šeitani se povežu. Istinu je rekao Allahov poslanik. Muhammed alejhi selam je rekao, odgojite vašu djecu u znaku tri svojstva, da vole poslanika, da vole njegovu porodicu i da vole učiti Kur'an. Istinu je rekao Allahov poslanik. Amin. Muhammed alejhi selam je rekao, ko nema milosti, Božju milost neće osjetiti. Istinu je rekao Allahov poslanik. Muhammed alejhi selam je rekao, ustajte na sehur, jer u njemu doista beričeta. Istinu je rekao Allahov poslanik. Muhammed alejhi selam je rekao, postač ima dvije radosti, prilikom iftara i prilikom susreta sa svojim gospodarom. Istinu je rekao Allahov poslanik. Muhammed alejhi selam je rekao, ko se ne prođe lažno govore, Allahu nije potrebno da on ostavlja svoje jelo i piće.